Pa koliko je tačno korona i koliko će tačno uticati na mentalno zdravlje, to ćemo verovatno precizno videti kad se pandemija bude završila. Ovako, grubo gledano, mogu da se izdvoje tri populacije pod rizikom. Prvo su ljudi sa izraženim strahom od bolesti. Kad kažem izražen strah, mislim na strah koji je do te mere manifestan i jak da utiče na ponašanje i da dovodi do restrikcije i do ograničenja funkcionalnosti. Samim tim to ima kvalitet frustracije i ovako narušavanja kvaliteta života. Druga populacija su ljudi koji su preležali teške forme korone i tu se sad već jasno zna da oni u solidnom procentu razvijaju mentalne poremeće, 8% razvije anksiozna stanja, 7% razvije neku formu depresije, 1% razvije posttraumatski stresni poremećaj, 1%, to su sad manji procenti, naravno, razvije neke od poremeće raspoloženja, starije osobe kod kojih korona zahvati centralni nervni sistem su u riziku za razvoj demencije, tako da kad se svi ti procenti saberu, to ovako ispadne jako puno. To je sad jasno definisano u jednom ogromnom istraživanju koje je obuhvatilo preko 236.000 ljudi koji su preležali COVID. A treća populacija koja je u riziku su ljudi koji su tokom pandemije izgubili blisku osobu. Pogotovo ako se radi o osobama koji su direktno doneli kući koronu i bili oni koji su, u stvari, bili prenosioci.